Господине Вајгал, ставовите што ги изнесовте на дебатата за Македонија, дел од овдешните медиуми ги протолкуваа како ваши лични, а не позиции на Европскиот парламент. Gledajte, ja sam izveštač za Makedoniju u Europskom parlamentu i naravno u tom svojstvu govorim. Sada, da li je to usklađeno sa stavovima svih u Europskoj uniji, ja sumnjam. Međutim, velika većina govornika koji su učestvovali u raspravi i velika većina onih koji su i inače se izjašnjavali oko događaja u Makedoniji podudara se sa time što sam ja tamo izneo kao rekao bih, zabrinuti izveštač za Makedoniju. Поради таквиот ваш настап во Македонија, некои веќе ве ставија во групата на така наречени платеници и луѓе на Сорос. Gledajte, ja se naravno sa Sorošem nemam ništa i mislim da su te vrste insinuacije najobičnija banalna glupost. Međutim, ja ne želim da učestvujem na tom nivou u debatama u Makedoniji. Која е позицијата на Европскиот парламент, зашто гледаме едно обединување во изјавите на кои се приклучи и групата на европските десни и народни партии, дека кризата треба да заврши преку избор на нова влада, а не преку нови избори? Ja nisam još čuo ni jednoga čovjeka u Europskom parlamentu koji je mišljenja da treba ići na nove izbore. Prema tome, stav Europskog parlamenta, stav komisije, stav koji je izneo i gospodin Tusk prilikom posete u Skopju, a to su stavovi koji možete čuti sa svih strana i od strane NATO-a i državnika prijateljskih zemalja, da treba respektirati rezultate izbora i da treba ići po putem normalnih demokratskih procedura, a to znači da onaj koji ima parlamentarnu većinu i tu nema nikakve druge igre. Sve ostalo su neke slobodne interpretacije i njihovi očigledan cilj da se odugovlači proces formiranja vlade. Međutim, mi smo svi izrazili zabrinutost, ja na prvom mjestu kao izveštač, da ta kriza ne bi uticala na približavanje Makedonije Europskoj uniji, a to je nešto što svi želimo i želimo stabilnu Makedoniju. Во вашето обраќање јасно споменавте за обструкции во македонскиот парламент кои траат веќе неколку недели. Што треба да се стори зашто обструкциите преку маратонски дебати можат да продолжат со месеци и земјата да остане во континуирана политичко-институционална криза? Ja bih želio da izbjegnem zapravo ovo pitanje, odnosno ne mogu odgovoriti. Odgovor na to može naći samo makedonska politika. Mislim da se moraju stranke dogovoriti oko daljih koraka. Niko ne može Makedoniji imputirati odluke koje će se donositi u parlamentu. U svakom slučaju, ja ponavljam, interes koji izražava Europska unija preko svih koji imaju mandat da govore o njeno ime, ja mogu da govorim o ime Europske unije, jeste da treba poštovati demokratske principe, a to znači formirati vladu i izabrati predsjednika parlamenta i nastaviti sa reformama koje će Makedoniji ponovo dati osnovu za aspiraciju za članstvo u Europskoj uniji. Svi mi koji učestvujemo u tome u Europskom parlamentu posebno želimo da Makedonija napravi sljedeći korak, a to bi značilo i da nakon što se konsolidira, nakon što se izvoli vlada, nakon što prestanu nemiri koji su sada u Makedoniji, da se kao sljedeći cilj markira početak pregovora o članstvu i mi smo to napisali u našem izvještaju, da bilateralni problemi između država, a u to ja ubrajam i naravno pitanje imena države, ne bi smeli da budu
prepreka za početak pregovora, jer se mogu rešavati i za vreme od početka do kraja pregovora. Стравувате ли дека ако продолжи ваквата ситуација, Европската унија би можела да воведе санкции против некои лица од Македонија? Mislim, to je jedna isto tako pitanje o kojem u ovom trenutku ne bih želio da špekuliram, ali u svakom slučaju ta situacija je opasna, pre svega za Makedoniju. Ona na neki način može da vodi u destabilizaciju regije i svakako će trebati razgovarati ako se bude ta kriza produžavala i o tome da li se može postići rasplet i na neki drugi način. Дали Европската унија би признала влада која би била избрана без Ѓорѓе Иванов да го додели мандатот? I to je pitanje unutrašnje Makedonije i ono što je dobro i prihvatljivo za Makedoniju, to će biti prihvatljivo i za Europsku uniju kada bude taj proces doveden do tačke kad se može reći da je Makedonija ima vladu i ima konstituiran parlament.